Dobro jutro. Ovo je podcast Šta ima, a moje ime je Aida Đugu. Hajde da čujemo šta ima za četvrtak 27. aprila. 1, 2, 3, 4. Danas bi vijeće ministara trebalo razmatrati sporazum između Bosne i Hercegovine i Srbije o izgradnji gasovoda Nova istočna interkonekcija. Na izgradnji tog gasovoda insistira vodstvo Republike Srpske, a njime bi se spojila gasnom mrežom Srbije kod Bijeljine na istoku te bi išla do Novog Grada na zapadu. Gas bi bio namijenjen potrošačima Republike Srpske, a 100 miliona eura za izgradnju bi osigurao ruski Gazprom. Tim gasovodom bi ruski gaz preko takozvanog turskog toka još jednim smjerom ulazio u BiH. Još u februaru je ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Staša Košarac najavio blokade za sve projekte u federaciji ukoliko vijeće ministara ne odobri ovaj projekat. Ali u federaciji ovo pitanje tretiraju kao pitanje državnog interesa. U prošlom sazivu predsjedništva BiH ideja o izgradnji istočne interkonekcije bila je zaustavljena nekoliko puta. E da, ima Južna, a vijeće ministara BiH će o njoj danas. Južnom interkonekcijom Bosna i Hercegovina bi se spojila na hrvatsku gasnu mrežu preko zapadne Hercegovine do Novog Travnika u srednjoj Bosni. Ovaj projekat su podržale Sjedinjene Države i Evropska unija. Ranije je ministar vanjskih poslova BiH Elmedin Konaković o tome rekao. Mislim da su se stvorile političke okolnosti da brzo i sa Srbijom i sa Hrvatskom ova pitanja otvorimo, pitanja istočne, južne i nekih drugih interkonekcija. Mogu slobodno biti optimističan i reći lako ćemo se mi dogovoriti kako će se time upravljati, naravno poštujući isključivo Ustav države Bosne i Hercegovine. Malo o ekonomiji, boljom upravom do bržeg ekonomskog rasta. Zanimljiv naslov projekta kojeg danas potpisuju federalni ministar razvoja, poduzetništva i obrta Amir Zukić i rezidentna predstavnica UNDP-a Staljana Nedera. Kad se kaže projekat, odmah se nameću dva pitanja. Koliko novca i kome je namijenjen? Da odgovorim, 320.000 konvertibilnih maraka, a namijenjen je malim i srednjim preduzećima s posebnim fokusom na startup kompanije i mlade poduzetnike. Eto. Počinje 12. po redu izdanje Sarajevo International Guitar Festivala. 4 koncertne večeri, takmičenje u 6 kategorija, a master radionice održat će prestižna imena svijeta gitarističke umjetnosti. Festival traje do 1. maja, pa eto uživajte. Jedna zanimljivost. Dugogodišnja prijateljica Freddie Mercurya, Mary Austin, na aukciji u septembru prodaće intimnu kolekciju od 1500 predmeta koji pripadaju pokojnoj zvijezdi grupe Queen, uključujući neke od njegovih rukom pisanih stihova i buntovne scenske kostime. Pjevač je kolekciju pravio više od 30 godina i sve je držao u svom domu u zapadnom Londonu, a kuću je kada je umro 1991. ostavio Mary Austin. Dakle, kako piše BBC, na aukciji će se naći pisani radni tekstovi Freddie Mercurya za pjesmu We Are The Champions, uključujući harmonije i akorde napisane na 9 stranica. Očekuje se da će se prodati za 200.000 do 300.000 funti. Austin se sada odlučila na prodaju kolekcije jer, kako je rekla, mora da dovede u red svoje poslove. I osim nekoliko ličnih poklona i zajedničkih fotografija, Mary Austin prodaje sve. Očekuje se da će aukcija iznositi više od 6 miliona funti, a dio prihoda bit će doniran u dobrotvorne svrhe. Eto, dosta za danas. Čujemo se sutra. Ćao!